Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salati ve temmü teslimi ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cijenjeni gledatelji, u prošloj emisiji započeli smo kazivati o nekim osobinama koje karakteriziraju ibadur Rahman, iskrene robove Allaha milostivog. U nastavku ćemo također kazati nekoliko riječi o tim osobinama koje karakteriziraju krase ibadur Rahman, robove milostivog Allaha Đelešanu. Sljedeća od osobina jeste iskreno kajanje. Bez obzira na stepen čovjekove griješnosti, uzvišeni govori o onome što daje nadu i lišava najtežeg griješnika patnji u džehennemu. To je iskrena teuba o kojoj se govori u nastavku kazivanja o ibadur Rahman, robovima milostivog Allaha Đelešanu. Uzvišeni Allah Đelešanu kaže: illa men tabe wa amene wa amila amelan salihan fa ulaike yubaddilu Allahu sejiatihim hasanat wa kana Allahu gafuran rahima. A oni koji se pokaju i uzvjeruju i dobra djela čine, Allah će njihova hrđava djela u dobra promijeniti, a Allah prašta i milostiv je. A onaj koji se bude pokajao i dobra djela činio, on se uistinu Allahu iskreno vratio. Spomenuti ajeti slikovito govore o bezgraničnosti Allahove Đelešanu milosti nakon učinjenih teških grijeha, ukoliko se čovjek pokaje i zatraži oprost još na ovom svijetu. Allah Đelešanu ćemo ima nade oprostiti, ali u ajetima se navode uvjeti koji su pokazatelj iskrenog preobraćenja. Na početku se ističe kajanje i odbacivanje neposlušnosti, a na kraju je okretanje prema vrlinama i dobrim djelima kao dokaz iskrenog vraćanja Allahu Đelešanu. U vezi sa zamjenom loših u dobra djela postoje dva mišljenja. Izdvajamo stav Saida bin Džubeira koji kaže da se pod zamjenom loših u dobra djela poslije teube misli na obožavanje Allaha Đelešanu poslije obožavanja kipova, na borbu s mušricima poslije borbe s muslimanima, na ženitbu s vjernicama poslije ženitbe sa ženama više božaca. Drugo mišljenje je da će Allah Đelešanu nakon iskrene teube i dobročinstva loše postupke prestupnika svojom svemilošću pretvoriti u dobra djela. Kao potvrda tome navodi se hadis koji prenosi Džabir od Mekhula da je jedan starac došao pred Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem govoreći o svojim grijesima koji, kako je on to opisao, kada bi se razdijelili na sve stanovnike zemlje, upropastili bi ih. Nakon čega Allahu poslanik alejhi salatu ve sellem upitao: jesi li musliman? A on je posvjedočio da je samo Allah Bog koji nema sudruga i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i poslanik. Vjerovjesnik alejhi salatu ve selam je rekao: Allah ti je oprostio bez obzira što si takav, promijenio ti je zla djela u dobra djela. Čovjek je priupitao da se uvjeri: Allahov poslaniće, zar moje vjerolomstvo i razvrat? Nakon toga taj čovjek je otišao veličajući Allaha i učijeći la ilaha illallah, potvrđujući svoju svemilost prema robovima koji se istinski pokaju. On im oprašta grijehe bez obzira na brojnost i težinu, rekavši u drugom ajetu: o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu u Allahovu milost. Allah će sigurno sve grijehe oprostiti, on doista mnogo prašta i on je milostiv. Opisujući svoje iskrene robove, Allah Đelešanhu dalje kaže: وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ الزُّورَ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. I oni koji ne svjedoče lažno i koji prolazeći pored onoga što ih se ne tiče, prolaze dostojanstveno. To su također odlike robova milostivog. Oni ne lažu namjerno, jer strahuju od nanošenja nepravde drugome, a to se ubraja u velike grijehe. U vezi s lažnim govorom i lažnim svjedočenjem, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: hoćete li da vam kažem koji su najveći grijesi? Ashabi su potvrno odgovorili, a on je dodao: širk, pripisivanje Allahu druga.
i neposlušnost roditeljima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je na nešto naslonjen, uspravio se i potom nastavio, svakako još lažan govor i lažno svjedočenje. Lažan govor i lažno svjedočenje. To je toliko ponavljao da smo mi počeli u sebi govoriti da Bog do hoće prestati. Uz lažan govor i lažno svjedočenje u ajetu se navodi i beskoristan govor, takozvani lagv. Robovi milostivog ne bave se štetnim i beskorisnim govorom, niti prisustvuju s tijelima gdje se takav govor može čuti. Oni su poput pčele, kada naiđe na strvinu ili nešto s neprijatnim mirisom, hitro ga zaobiđu, produžavajući ka svom cilju. Izrazom lagv u navedenom ajetu želi se ukazati na nedoličnost sudjelovanja u besmislenom brbljanju, nepristojnim dosjetkama, praznom hvalisanju i slično. Ibn Ebi Hatim u Sahih predaji prenosi od Ibrahima bin Mejsera. Ibn Mesud je jednom prilikom prolazio pored mjesta gdje je bila neka zabava i nije se zaustavljao, pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem prokomentarisao taj njegov postupak i rekao: Ibn Mesud osvanuo je i omrknuo plemenit. Veledina iza zukiru bi ajati rabbihim lem jahirru alejha summan wa umjana. I oni koji kada budu opomenuti ajetima gospodara svoga, ni gluhi ni slijepi ne ostanu. Pravi mu'mini nisu ravnodušni da na dokaze milostivog. Naprotiv, kako je Allah opisuje, innamal mu'minun alladhina idha zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalu. Njihova srca se strahom ispune kad se Allah spomene, a kada im se riječi njegove kazuju, vjerovanje im učvršćuje i samo se na gospodara svoga oslanjaju. Pravi robovi Allahovi, kako veli imam Mevdudi, ne ponašaju se prema objavi kao da su slijepi ili gluhi i ne zatvaraju namjerno pred tim oči, nego ih se to duboko doima. Oni slijede i provode ono što su pozvani i drže se daleko od svega što im je zabranjeno. Nisu kao nevjernici koji u svome neznanju, griješenju, zabludi i nepokornosti ustrajavaju. Svi dokazi su uzaludni i oni se zbog toga doimaju kao da su i gluhi i slijepi. U objašnjenju uz ovaj ajet za mahšeri primjećuje da se prosječni slušaoci sve te knjige susreću s vanjskim prividom revnosti i da također zbog privida formalno padaju ničice. I da tako reći zbog privida formalno padaju ničice, dok u stvarnosti ni najmanje ne pokušavaju razumjeti objavu, te tako u odnosu na sadržaj ostaju gluhi i slijepi. Suprotno tome, oni koji se stvarno boje Allaha, usmjereni su na to da je svate slušajući je otvorenim ušima i gledajući je otvorenim očima. Hasan Basri, rahimahullahu, kaže: koliko i među onima koji čitaju Allahove ajete ima i gluhi i slijepi, ravnodušni prema istini koja im se ukazuje. Pravi vjernici su razboriti prema Allahovoj knjizi, jer se okoriste onim što vide i čuju iz nje. Zatim uzvišeni o robovima milostivog kaže: Veledine jekuluna rabbena heblena min ezvađina ve zurrijatina kurrate ajunen veđalna lin muttaqine imama. I oni koji govore: gospodaru naš, podari nam u ženama našim i djeci našoj radost i učini da se čestiti na nas ugledaju. Robovi milostivog ponizno mole Allaha Đelešanhu da im daruje potomstvo koje će samo njemu jedinome služiti i koje će činiti dobra djela
baš kao što je molio Zekerija alejselam rekavši: Gospodaru moj, podari mi od sebe čestita potomka. Oni nisu zadovoljni time da samo oni budu Allahu pokorni robovi. Njihova je briga da se broj Allahovih robova povećava, počevši od njihovih potomaka i njihovih supruga. Oni znaju da samo potomstvo kojemu je Allah konačni cilj može biti radost srca i najveći užitak na ovome svijetu i društvu u džennetu. Allahovi robovi mole da budu predvodnici bogobojaznima, to jeste uzorom i vođama drugim ljudima za kojima će se povoditi u čestitosti i odanosti Allahu Đelešanu. A da bi mogli biti uzorom u čestitosti, i sami moraju biti čestiti. Oni mole da budu prvi među vjernicima u širenju pravednosti i činjenju ibadeta na ovome svijetu. Ulaike yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqauna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Oni će biti za ono što su trpjeli odajama džennetskim nagrađeni i u njima će pozdravom i blagoslovom biti susretani. U njemu će vječno ostati, a kako su one divno prebivalište i boravište. Da bi se postigla nabrojana svojstva kojima milostivi opisuje svoje odane iskrene robove, neizbježna je izdržljivost i strpljenje, to je sabor, na njegovome putu. Istinski Allahovi robovi hrabro podnose sve progone kojima su izloženi od neprijatelja istine i ostaju postojani i dosljedni u svojim nastojanjima da Allahov zakon ostvare. Oni revnosno ispunjavaju svoje obaveze prema Allahu Đelešanhu, iskreno i bez straha, i odolijevaju svim iskušenjima. Zbog postignutih vrlina i pokazane strpljivosti, nagrađuje ih odajama džennetskim u kojima će pozdravom i blagoslovom biti susretani i čašćeni u izobilju i raskoši. Kao što uzvišeni u drugom ajetu kaže: Selamun alejkum bima sabertum fe ni'ma ukbed dar. Mir neka je vama zato što ste trpjeli, a divno li je najljepše prebivalište. U njemu će vječno boraviti. O, kako su one divno prebivalište i boravište, to jest divne li su te odaje za gledanje i udobne za stanovanje. U nizu spomenutih ajeta navodi se 11 vrlina: skromnost, blagost, provođenje noći u namazu i molitvi, strahopoštovanje pred Allahom, izbjegavanje rasipanja i škrtosti, distanciranje od idolopoklonstva, od vanbračnih odnosa i ubijstva, od grijeha, te prihvaćanje opomena i konačno poniznost pred Allahom. Želimo li biti s robovima milostivog? Spomenuti ajeti sure Al-Furkan treba da nam budu postrek i putokaz. Zato molimo gospodara: Gospodaru naš, svrstaj nas među ibadur Rahman, podari nam u ženama našim i djeci našoj radost srca naši i učini nas istinskim predvodnicima bogobojazni, jer ti si neizmjerno plemenit i dobar prema robovima svojim. Amin. Ja Rabbel Alemin.